gajivači golubova, srpskih visokoletača, dragi gosti. U ime izvršnog odbora Odboranskog graničarskog saveza i u svoje lično ime koristim priliku da pozdravim sve prisutne članove našeg regiona, naše drage dame i goste koji su došli da svojim prisustvom uveličaju ovu našu skromnu svečanost. Pozdravljam i sve takmičare sa ostvarenim rezultatima i članove izvršnog odbora koji svojim radom doprinose da naš savez funkcioniše. Naravno, pozdravljam osoblje hotela Kiseljak koje je zaduženo da se večeras osjećamo prijatno uz dobar meni i naše muzičari koji su zaduženi za dobro raspoloženje. Sa nama su večeras i naši gosti. Nećete mi zameriti ako nekoga slučajno budem izostavio, ali većinu ću reći da svi znaju koji su. Živorad Vićentić iz Obrenovca, član izvršnog odbora Saveza Srbije. Saša Ugrivić, predsjednik izvršnog odbora Opštinskog saveza Rakovica. Goran Todorović Roka iz Kruševca. Zoran Jovanović Zuga iz Kruševca. Roške i Dragan Krstić Bugarin iz Vinče. Dragan Petrović Gale iz Mladenovca. Goran Vasiljević iz Mladenovca. Aktuelni prvak Beograda i treći za Srbiju, Slobodan Deljić iz Mladenovca. Igor, Panda i Marko iz Niša. Aca Jakovljević iz Kruševca, uvoznik i distributer hrane i preparata, koji za gosta ima predstavnik vlasnika iz Holandije, proizvođača preparata General Krurin. Vole Boki Dejan iz Resnika, Šćetko Zlatan i ostali golubari iz Smedereva, golubari iz Mladenovca, Kovačevca, Ranđelovca, Valjeva, ekipa sajta Carska ptica i svi ostali koji mi neću zameriti koje nisam uspeo da ubeležim. Ne mogu da ne spomenem da naš region ima i aktuelnog prvaka Srbije, to je dr. Slobodan Ristić. I prvaka lige, prvaka Mirka Vasića, koji je ujedno i najuspešniji takmičar Srbije iz dva rezultata seniori i juniori, koji su večeras također sa nama i još puno takmičara sa vrhunskim rezultatima u takmičenjima u organizaciji Srbija. O rezultatima postignutim u takmičenju regiona čućete prilikom podele nagrada. Još jednom hvala svima što ste vašim prisustvom uveličali ovu našu skromnu proslavu. Želim vam prijatnu večer i dobro raspoloženje. Ispred udruženja GSS 600 pozdravio bih sve prisutne članove. U takmičenju za kup udruženja GSS 600 Jasenica prvo mesto osvojio je Avramović Novica sa prosjekom leta 5 časova i 40 minuta. Društveno juniori GSS 600 prvo mesto osvojio je takmičar Petrović Branko sa prosječnim vremenom leta jata 9 časova i 15 minuta. Čitamo sam letače. Mavijan Čeduz, šampion letača, vremen leta 10 časova 33 minuta. Mavijan Čeduz, šampion letača, vremen leta 9 časova 34 minuta. Mavijan Čeduz, šampion letač 9 časova 34 minuta. Vice šampion Mavijan Čeduz sa vremenom leta 8 časova 53 minuta. Tekir Čeduz, također vice šampion sa vremenom leta 8 časova 53 minuta. Mavijan Špicarsko, vice šampion sa vremenom leta 8 časova 53 minuta.
Mavin Čeduz, vice šampion sa vremenom leta 8 časova 53 minuta i Tekir Čeduz sa vremenom leta 8 časova i 50 minuta. Svaka čast. Zlatna alka u takmičenju za juniore, Mavin Čeduz, GSS 603 130 14 za let od 10 časova 33 minuta. Društveno takmičenje seniori. Peto mesto osvoje Avramović Novica sa prosjekom leta jata 7 časova i 24 minuta. Novica je spreča da večeras dođe, molim drugara da dođe pred nama. Četvrto mesto osvojio je takmičar Brdaković Slobodan sa prosjekom leta jata 7 časova 29 minuta i 12 sekundi. Slobodan ima vice šampiona letače Mavija na Duz 9 časova 20 minuta, vice šampiona Mavija na Duz 8 časova 25 minuta i vice šampiona Mavija na Duz 8 časova 25 minuta. Čestitam. Treće mesto osvojio je Prvolović Ivan sa prosjekom leta 8 časova 11 minuta i 48 sekundi. Ivan ima šampiona letača Mavijan Kaduz 11 časova i 40 minuta, šampiona letača Mavijan u Bodeni 10 časova i 12 minuta. Svaka čast. Drugo mesto osvoje takmičar Dimitrijević Milovan sa prosječnim vremenom leta jata 9 časova 22 minuta i 11 sekundi. Milovan ima šampiona letača Mavija Duz 10 časova 17 minuta, šampiona letača Mavija Špicarskog također 10 časova 17 minuta, šampiona letača Mavija Špicarskog 10 časova 17 minuta i vice šampiona Tekir Kaduz 8 časova i 10 minuta. Čestitamo. Takmičenju seniori osvojio je takmičar Petrović Branko sa prosječnim vremenom leta jata 13 časova i 8 minuta. Branko ima as šampiona letača Mavija Duz 14 časova 47 minuta. As šampiona Mavija Duz 14 časova 38 minuta. As šampiona Mavija Duz 14 časova i 15 minuta. As šampiona Tekira Špicarskog 13 časova 34 minuta. As šampiona Mavija Duz 13 časova 32 minuta. Šampiona letača Tekir Kaduz 11 časova 25 minuta i vice šampion Alboš za let od 9 časova i 45 minuta. Čestitam. Branku također pripada zlatna alka za let Goluba Mavija Duz GSS 603 49 13 za let od 14 časova 47 minuta u seniorskom takmičenju udruženja. Šampion udruženja GSS 600 Jasenica sa prosjekom iz dva rezultata je takmičar Petrović Branko 11 časova i 11 minuta, seniori 13 časova i 8 minuta i juniori 9 časova i 15 minuta. Slobodan Ristić, 2 goluba 14 10 14 30. Četvrto mesto, Nebojša Osipović, 12 sati, 17 minuta, Smederevo, svaka čast.